Na danas održanoj 81. vanrednoj sednici Gradskog veća pred većnicima se našlo samo tri tačke dnevnog reda. Dve tačke su predlozi za dopunu dnevnog reda sednice Skupštine grada koja se održava u četvrtak i odnose se na odluke o mreži osnovnih škola na teritoriji grada Kraljeva i odluke o mreži vrtića predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita. Izmene zakona osnovnog sistema obrazovanja i vaspitanja predvidjeli su drugačiju metodologiju formiranja mreže vrtića i mreže osnovnih škola na teritorijama jedinice lokalnih samouprava, te je u skladu sa novom metodologijom sačinjena i nova mreža Odeljenja za društvene delatnosti u saradnji sa školskom upravom za Raški upravni okrug i drugim relevantnim institucijama. Doneli su predloge ovih odluka, a na predlog jednog od odbornika one će se naći na sutrašnjoj sednici Skupštine grada. S obzirom da su imali veliki broj izdvojenih odeljenja osnovnih škola, prvenstveno u ruralnim područjima, gde više nije bilo uslova za opstanak tih odeljenja zbog malog broja učenika, došlo je do ukidanja dva izdvojena odeljenja osnovne škole Milun Ivanović iz Ušća, i to u Gokčanici i u Borvu. Također došlo je i do promene u okviru osnovne škole Vuk Karadžić u Ribnici, gde je škola na Beranovcu sada izdvojeno odeljenje ove osnovne škole. To je u stvari stanje na terenu, s tim što je prethodna odluka predvidjela formiranje nove škole na teritoriji Beranovca. Kao treća tačka na ovoj sednici veća našao se redovni mesečni izveštaj Zavoda za javno zdravlje u Kraljevu o higijenskoj ispravnosti vode za piće iz gradskog vodovoda u periodu januara meseca 2019. godine i praćenju kvaliteta vazduha za mesec januar 2019. godine.